Branko Vukoslavović jedan je od stotinjak navijača Liverpoolu u Crnoj Gori koji redovno posjećuju okupljanja fanova u našoj zemlji, ali i regionu. U čitavoj Crnoj Gori na zadnjem nekom većem okupljanju koje smo radili na utakmici protiv Vigana došlo nas je tako od jedno 70 do 80 ljudi. Tako da znači u čitavoj Crnoj Gori možemo reći tako jedno stotinjak. Mada opet mogu da kažem da dosta ljudi finansijski je bilo spričano da dođe i tako na ta okupljanja, tako da stvarni broj baš ne znam. Branko je nedavno predstavljao crnogorske fanove Liverpoola i na regionalnom okupljanju u Sarajevu. Jedan od ciljeva biće i organizovanje balkanske grupe navijača engleskog kluba. Tu nas je bilo negdje oko 190-200 ljudi. Tako da je to baš uspješno bilo. Prenijeli su svi mediji elektronski, uglavnom u regionu, Hrvatskoj, Bosni, Srbiji. Tako da, eto. To će biti tradicionalno. Znači, svaka sezona će imati svoje neko regionalno okupljanje. Sljedeće bit će u Beogradu, u septembru mjesecu otprilike, ja mislim tako septembar, oktobar. Tako da će one tamo sljedeće možda sezone dopasti imena da organizujem neko crnogorsko, znači to regionalno okupljanje. Ukoliko uspiju da sakupe dovoljan broj članova i nađu se među zvaničnim navijačkim grupama kluba Seinfelda, i navijači s ovih prostora će imati pune benefite za odlaske na mečeve omiljenog tima. Tu bismo dobijali karte za mečeve. Znači, bilo bi nam olakšano sigurno te neke pravne forme za vizu i tako da bi sve bilo mnogo lakše. Posebnu radost navijačima Liverpoolu u Crnoj Gori pružio je Steven Gerrard, kapiten čete Seinfelda, koji je kao član engleske reprezentacije bio u Crnoj Gori prije 20 dana i družio se na svakom koraku sa fanovima. Upravo je on jedan od razloga što Liverpool ima puno navijača. U školi, na primjer engleski, dok smo učili, profesorica bi donosila gramofon, puštala ploče Beatlesa iz njihove tekstove, smo učili pomalo engleski, tako da ta ljubav se znači javlja sa nekim osvrtom uglavnom prema engleskoj, tako da eto to sve počinje tako preko engleskog jezika, engleske te neke kulture. Liverpoolovi navijači planiraju da do početka naredne sezone oforme nevladinu organizaciju koja bi im omogućila i češća okupljanja, ali i olakšala odlazak na utakmice voljenog kluba.